Cijene goriva bi trebalo i ove sedmice da budu veće od srijede. Kakva su sva ova povećanja uticala na cijene obuka za vozače? U nastavku će pitati naša Marija Radović. Marija, hoće li te obuke biti skuplje? Tako je, Majda, provjeravamo u nastavku koliko je generalni rast cijena uticao negdje na logiku i dalji razvoj cijene kada je u pitanju auto obuka i pretpostavljam da ova tema zanima naročito one koji u ovom trenutku razmišljaju da sebi uplate prosto auto obuku i da nauče tu vještinu. Sa nama ovog jutra Budo Nikolić, vlasnik jedne podgoričke autoškole. Želimo vam dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledalcima. Svi se pitaju, usled ovog generalnog porasta cijene, evo ponovo se najavljuje i porast cijene goriva, hoće li auto obuke biti skuplje, koliko je izvjesno i kada se zapravo to može desiti? Pa mi smo i ovih prethodnih, da kažem, dana, odnosno nedjelja, napravili jednu malu korekciju cijena u autoškolama u Crnoj Gori, možemo reći, s obzirom na poskupljenje cijene goriva. Nije to bilo realno poskupljenje, s obzirom da cijena goriva ne dovodi samo do troška goriva, odnosno one količine goriva koja je neophodna za obuku, nego su kroz cijenu goriva poskupili i ostali elementi koji nama uključuju obuku u smislu održavanja vozila, generalno još nekih drugih troškova registracije i tako dalje. Tako da će se u nekom narednom periodu sigurno razmatrati jedna varijanta poskupljenja cijena koja bi bila, da kažem, realna, odnosno povećanje cijena koje bi bilo realno u odnosu i na okruženje i na trenutne okolnosti kakve jesu s obzirom na cijenu goriva, vozila i tako dalje. Koliko je iznosila sad ta korekcija, a koliko je nešto što vi predviđate zapravo da će biti povećanje? Pa ta korekcija je trenutno za sad iznosila oko 30 eura na neku dosadašnju cijenu, 30 do 50 eura, da tako kažem, zavisno od škole, zavisno od grada u Crnoj Gori, jer su i cijene u Crnoj Gori različite s obzirom na konkurencije zapravo u gradovima, tako da se možda može reći da u onim manjim gradovima da je cijena veća, a u većim gradovima gdje je konkurencija veća i gdje imamo veći broj autoškola da je cijena nešto niža, tako da u zavisnosti od toga ćemo... Jesu li sve autoškole ispoštovali upravo ovo sad što ste kazali, da su povećali cijene od 30 do 50 eura? Pa ne mora to da znači, ali otprilike bi bila to neka makar minimalna korekcija cijena u odnosu na poskupljenje goriva i to samo uključuje onaj stvarni utrošak goriva, a ne ništa drugo u odnosu na naš poslovni ambijent. Koliko to još može ići gore kada je cijena auto obuke u pitanju? Pa znate kako, kad govorimo o koliko još može ići gore, onda moramo malo duže da se zadržimo na to pitanje i iz tri razloga zapravo. Prvi razlog poskupljenja jeste i sam ekonomski program Evropa Sad. Jer i prepoznat je taj program bio da će manja preduzeća, mi smo otprilike ustanove sa 3, 5, 7 zaposlenih i tako dalje, imati malo problema sa usklađivanjem minimalne cijene rada od 450 eura. Zatim drugi razlog je ovo povećanje cijene goriva koje vidite da je svakodnevno. I treći razlog, možda jedan od najvećih razloga zbog kojeg će doći do poskupljenja cijene goriva, jeste što je krajem novembra prošle godine stupio na snagu pravilnik o uslovima koje moraju da ispunjavaju autoškole što se tiče vozila, kadra i opreme. A taj pravilnik je donijelo Ministarstvo prosvjete, znači kako sam rekao krajem novembra prošle godine, a taj pravilnik je zapravo i usklađen sa direktivom Evropske unije na osnovu kojeg se zahtijeva da naša vozila budu maltene kao vozila na kojima se obučava u Evropi, u Beču, Frankfurtu i tako dalje, nekim drugim evropskim gradovima. Koliko smo mi daleko od tog standarda? Pa mi smo daleko ekonomski od tog standarda, ali je to propisa kojima i Crna Gora mora da se uskladi i mi jednostavno moramo da na neki način se uključimo u taj program, odnosno u direktivu Evropske unije i da ispunimo, jer će sve škole do kraja godine biti ponovo reverifikovane. Da li ispunjavaju te uslove po tom novom pravilniku o uslovima za ispunjavanje rada autoškola. Kada sve to uzmemo u obzir i kad saberemo, oduzmemo, sada je 30 do 50 eura, koliko još može biti skuplja auto obuka? Pa teško je to reći. Mi smo u komunikaciji sa Ministarstvom prosvjete. Oni će dati neku minimalnu cijenu prema vladi, prema nadležnom ministarstvu, tako da ćemo vidjeti da li ćemo se mi moći uklopiti u tu minimalnu cijenu. Vjerovatno da se nećemo moći uklopiti u minimalnu cijenu. Znate kako?
obuka zavisi, obuka, ako pogledate koliko iznosi obuku u okruženju, ona je otprilike negdje oko prosječne zarade, neto zarade u okruženju. Možda negdje i preko prosječne zarade. U prošloj godini prosječna zarada u Hrvatskoj je bila 930 eura, u Srbiji 730, u Crnoj Gori 530. Znači, obuka u tim državama se, u ove dvije države, Srbija i Hrvatska, se kretala oko te zarade, možda i nešto preko toga, jeste me razumjeli? U Crnoj Gori je bila cijena obuke 220 eura, u varijanti kad je prosječna plata u Crnoj Gori, neto, prosječna neto plata bila 530 eura, jeste me razumjeli? Mi sad u Crnoj Gori imamo, bar ovih dana, ako su neke informacije koje ja imam tačne, sad ekonomisti će to bolje reći i slično, oko 703 eura, tako da je zaočekiva da i mi imamo neku mogućnost da podignemo te cijene, tako da je. Kada uzmemo sad u obzir sve ono što vi zapravo kao autoškola morate da ispunite i određene namete, najčešće gorivo se uzima kao razlog zbog poskupljenja i sami program Evropa, sad kazali ste, kako će to uticati dalje na interesovanje svih onih koji prosto žele ili su u potrebi da polažu ispit, odnosno da uče da voze automobil? Pa znate kako, možda u nekom trenutku kad dođe do povećanja cijena, mada mi to ne očekujemo do jeseni da se desi na kraju krajeva, moguće da će se u jednom trenutku pojaviti jedna mala pauza u upisu kandidata. Međutim, to je jedan trošak koji se porodici javlja jednom u životu, odnosno za tog jednog kandidata. I ako pogledamo eventualno, sad samo govorimo ovako hipotetički, da to u odnosu na ovo do sadašnje bude nekih stotinak eura, da ne kažem 200 eura preko ove cijene, da to nije neki trošak ako, preveliki ako to podijelite sa 50 godina, koliko će vam ta vozačka dozvola biti u upotrebi. Sada ste kazali od 220 eura, ako se ne vara, minimalna cijena auto obuke, pa do koliko ide trenutno? Pa ja to ne mogu reći precizno, sve zavisi individualno, autoškole određuju cijenu obuke. Mi imamo na nivou države, ono što znate. Mi imamo na nivou države minimalnu cijenu od 190 eura, tako da je ta cijena donešena 2015. godine i ona u svakom slučaju nikako više ne odgovara trenutnom stanju. Ono što znam i ovo što vi kažete, ona sad možda iznosi negdje od 220 do 270, 280 eura. Govorim samo o obuci bez nekih dodatnih troškova, da ne kažem možda i 300 eura, jer obuku malo morate razlikovati zbog vozila na kojem se obučavate. Nije isto vozilo, da li je vozilo bilo u nabavci od 3.000 eura, 5.000 eura ili možda neko od 15, da ne kažem i 20.000 eura. Hvala vam, Vudo, najljepše na svim informacijama i svakako ćemo još uvijek govoriti o ovoj temi. Hvala vam. Dakle, uvaženi gledaoci, čuli ste kada su u pitanju auto obuke u autoškolama, dakle, cijena je na nekom nivou porasla 30 do 50 eura prosječno, a očekuje se da će rasti. Možda se nove cijene očekuju tek negdje na jesen. Majda, za sada nastoliko.